Pratite program radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, a ovo su vesti dana. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović rekao je da je policijskom akcijom Signal, koju je Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovelo u saradnji sa nadležnim tužilaštvima, Poreskom policijom i Bezbedonosnoj informativnom agencijom, zadat snažan udarac finansijskom kriminalu i korupciji, posebno kada je reč o zloupotrebama u državnim organima. Tokom akcije Signal, koja je jutro sprovedena na teritoriji čak 19 gradova u Srbiji, uhapšene su 74 osobe. Osim toga, podnete su i krivične prijave u redovnom postupku protiv još 46 ljudi, a za tri osobe se intenzivno traga, rekao je ministar Stefanović. Kako je objasnio, oni se sumnjiče da su u prethodnom periodu izvršili više različitih krivičnih dela, između ostalog pranje novca, poreska utaja, prevare, zloupotreba službenog položaja, primanje i davanje mita kao i falsifikovanje novca. Osumnjičeni su budžet Republike Srbije, zatim autonomne pokrajine Vojvodine, budžete više lokalnih samouprava i druge privredne subjekte, oštetili za oko 2 milijarde dinara, pojasnio je Stefanović. Ministar policije je rekao da su uhapšene i dva sadašnje i dva bivša predsednika opštine, zatim 14 bivših i sadašnjih direktora državnih i privatnih preduzeća, a podnete su i krivične prijave protiv više funkcionera lokalnih samouprava. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su uhapsili 40-godišnjeg muškarca kojeg su sinoć zatekli u provali privatne kuće na području grada. Policija je kod njega pronašla i oduzela alat za obijanje, rukavice i baterijsku lampu. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa u pokušaju, protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom kontrole automobila Fiat Punto pronašli manju količinu materija sumnjivih na marihuanu i speed. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga, protiv vozača i suvozača starosti 30 i 26 godina biće podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su uhapsili NČ starog 21 godinu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti. On se tereti da je fizički napao policajca na dužnosti. Prethodno je odbio da pokaže ličnu kartu na uvid, nakon odvođenja i dovođenja u policijsku stanicu, pretio je policajcima da će ih napasti čim bude pušten. Nakon zadržavanja do 48 časova osumnjičen je uz krivičnu prijavu saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Sudskim rešenjem određen mu je pritvor do 30 dana. Zbog radova na novoj petlji kod Nove Pazove na autoputu Beograd-Novi Sad zatvorena je kolovozna traka u smeru od Beograda ka Novom Sadu u dužini od oko 800 metara. Takođe, saobraćaj na nadvožnjaku na putu između Nove Pazove i Starih Banovaca trenutno se odvija jednom kolovoznom trakom na izmeničnim propuštanjem vozila. Od petka je u najavi potpuna obustava saobraćaja na lokalnom putu Nova Pazova-Stari Banovci. Iz pravca Nove Pazove vozila će se preusmeravati na autoput, a od Starih Banovaca će kompletan saobraćaj biti preusmeren preko Stare Pazove. Sutra u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova bez struje će biti sledeće trafostanice: Nukleus, Rupov Salaš, Deponija smeća, Naplatni punkt, Pan Petrol, Miljuš, Interplast, Petrović Salaš i Svinjska farma. Muška odbojkaška reprezentacija Srbije bezbedno je doputovala u Teheran, gde će igrati tri utakmice u svetskoj ligi. Kako je saopštio Odbojkaški savez Srbije, članovi reprezentacije Srbije su dobro, bezbedni su i smešteni su u hotelu u sklopu sportskog kompleksa Azadi, koji je udaljen 24 km od zgrade iranskog parlamenta, gde se danas dogodio jedan od dva teroristička napada. 12 ljudi je poginulo, a 42 čoveka su ranjena u dva današnja napada u Teheranu, u zgradi parlamenta i kod mauzoleja Ajatolaha Homeinija. Odbojkaše Srbije posetili su Igor Kolaković i Dragan Kobiljski, treneri reprezentacije Irana, a dolazak u hotel su najavili i predstavnici ambasade Srbije u Iranu. Srpski odbojkaši će prepodne trenirati, popodne takođe, a prema rasporedu prvu utakmicu odigraće u petak od 15.30 protiv Argentine. U drugom kolu u subotu Srbija će od 18.30 igrati protiv Irana, a u poslednjem kolu u nedelju protiv Belgije od 15.30. U nastavku i vremenska prognoza. U sredu nas očekuje promenljivo oblačno vreme, mestimično s kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Najviša dnevna temperatura do 26 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno i svako dobro.